na, izvinite, i na organizaciji nacionalnog sastanka koji smo imali, koji je zaista bio jako značajan, gdje smo mi međuinstitucionalno otvorili ozbiljne teme, a vezano za primjenu zakona o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću. Ono što je svima nama dobro poznato je da je osnovni cilj izvršilaca krivičnih djela sticanje imovinske koristi. Krivična sankcija ili zatvor za njih predstavlja samo je rizik poslovanja. Ako uspiju da zadrže imovinsku korist koju su stekli izvršenjem krivičnog djela ili kriminalnom djelatnošću kojom se bave, njima onda krivična sankcija ne predstavlja nikakav problem, jer je njihov cilj ostvaren. Ostvarili su zaradu i stekli su imovinu. Zato je naša borba prije svega usmjerena i u budućem periodu će se sve više usmjeravati na oduzimanje imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću. Nama je to cilj da iz jednog najprostijeg razloga, a to je da pošaljemo poruku da niko ne može zadržati onu imovinsku korist koju je stekao kriminalnom djelatnošću. Mi već nešto duže od 2 godine imamo zakon o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću, koji je u suštini jako dobar zakon, daje dosta mogućnosti da nadležni državni tužilac koji i rukovodi finansijskom istragom prikupi sve podatke o imovini, o prihodima, o zakonitim prihodima lica protiv kojeg se sprovodi finansijska istraga, o njegovim rashodima, kako bi donio odluku da li će ući i tražiti i podnijeti zahtjev za trajno oduzimanje imovinske koristi. Ono što mogu da vam kažem, a tiče se višeg državnog tužilaštva u Podgorici, da smo mi prepoznali da nam je potrebno ozbiljnije bavljenje ovim zakonom posle malo više od 2 godine primjene zakona, pa iz tih razloga godišnjim rasporedom poslova za 2018. godinu u višem državnom tužilaštvu određena specijalizacija i jedan državni tužilac se bavi samo financijskim istragama, gdje su sve drugi državni tužioci u obavezi da mu dostavljaju podatke o predmetima koje imaju, što u fazi izviđaja, istrage ili optuženja, a da on vrši procjenu da li je u tim predmetima neophodno i pokretanje financijske istrage. Mislim da će taj način organizovanja višeg državnog tužilaštva u budućnosti sigurno dati rezultate, jer vjerujte da onako državni tužioci kada su preopterećeni svojim poslom, više su usmjereni na krivični postupak nego na postupak oduzimanja imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću. Zakon o oduzimanju imovinske koristi stečene kriminalnom djelatnošću nam daje dobar okvir za međuinstitucionalnu saradnju. Pa je ovim zakonom propisano da finansijskom istragom rukovodi državni tužilac i da on usmjerava radnje policije, tako i drugih državnih organa tokom prikupljanja podataka o imovini koje posjeduje lice protiv kojeg se sprovodi finansijska istraga. Dobro je zakonsko rješenje da državni tužilac može da pokrene finansijsku istragu i da vodi finansijsku istragu prije pokretanja krivičnog postupka, tokom trajanja krivičnog postupka i nakon završetka krivičnog postupka.